Od 29. aprila do 3. maja, odnosno velikog petka do uskršnjeg utorka, praznični su dani, što podrazumeva da neće raditi državne institucije i ustanove. To, međutim, ne znači da će odmarati službe od vitalnog značaja, kao što su zdravstvene ustanove, policija, vatrogasci. U Šabačkom domu zdravlja svih ovih dana radit će hitna pomoć, ali će dežurati druge zdravstvene službe. Kao i do sada, od 0 do 24 sata, svih ovih dana, uključujući prvi dan uskrsa za građane, će biti otvorena dežurna apoteka Kosta Nikolić. Poslovna jedinica pošta u Šabcu neće raditi ovih prazničnih dana uz naponu da građani ipak neće ostati uskraćeni za poštanske usluge. Naime, od sutra do utorka 3. maja dežuna će biti pošta u rodi svakog dana od 8 na 14 sati izuze nedelje na uskrs, kada neće raditi ni ovaj tržni centar. Na uskrs neće biti otvoren Aman Interex ni ostale trgovine, ali će ostalih dana praznika raditi po običajnom radnom vremenu.